Nagluvost može da nastane u bilo kom uzrastu. Čak 500 miliona ljudi u svetu ima nekakav problem sa sluhom. Kod većine je došlo do nagluvosti postepeno sa godinama. Preko 50% ljudi starijih od 60 godina teško čuje ili je gluvo. Oštećenje sluha postaje sve češći problem savremenog načina života. Buka koja nas okružuje svuda predstavlja glavni uzrok ovog problema. U Srbiji živi više od 100.000 nagluvih i blizu 30.000 gluvih osoba. Njima su slušni aparati neophodni za komunikaciju i kvalitetan život. Kompanija Audio BM slušni aparati posluje u Srbiji punih 20 godina i pacijentima omogućava dostupnost najsavremenijih slušnih aparata stranih kompanija, Bernafon i Unitron. Ove jeseni promovišu specijalnu akciju. Audio BM kao firma postoji već 20 godina u Srbiji, u Zrenjaninu postoji već 5 godina. Povodom, znači, 5 godina postojanja u Zrenjaninu i 20 godina ukupnog postojanja firme, imamo jednu akciju koja će trajati od 30. septembra do 4. oktobra. Akcija obuhvata besplatno testiranje sluha, besplatnu probu najnovijih slušnih aparata, besplatno savete i konsultacije stručnih lica. Takođe, akcija obuhvata popust na aparate od 10 do 20%. Uz najnovije aparate koji će biti 20% na popustu, dobijat će ljudi poklon iz njih. Uslovi plaćanja su, ljudi mogu kupovati aparate preko čekova građana na odloženo plaćanje do 12 mesečnih rata, kao i preko PIO kredita, to jest penzionu zabranu, isto do 12 mesečnih rata. Ovo je sjajna prilika da ljudi koji inače nemaju možda mogućnosti da sebi priušte neki kvalitetni aparat iskoriste popust i iskoriste uslove plaćanja i sebi priušte nešto što bi veoma popravilo kvalitet života. Prema nekim istraživanjima i statistikama, svaki deseti čovjek ima oštećenje sluha, a svaki treći penzioner takođe ima oštećenje sluha. Svako 50. dete isto ima problem sa oštećenjem sluha. Problem sa oštećenjem sluha je mnogo lakše rešiti kada se osoba javi na vreme. Zujanje u ušima može biti prvi znak oštećenja sluha, kao i kada primetite da je potrebno da pojačate televizor. Uzroci oštećenja sluha mogu biti razni. Pored buke, sluh mogu oštetiti razni virusi, upale i antibiotici. Specijalisti iz kompanije Audio BM savjetuju izbjegavanje prostorija sa jakim ozvučenjem, upotrebu slušalica i posebno ističu blagovremeno ispitivanje sluha. Danas postoji širok izbor slušnih aparata koji odgovaraju svakoj potrebi, stilu i budžetu. Studije su pokazale da korišćenjem slušnih aparata ljudi osjećaju veliki napredak u društvenom, emocionalnom, psihičkom i fizičkom blagostanju. Pozivam i sve ljude koji sumnjaju na neki način da li imaju neko oštećenje sluha, da dođu za vreme akcije i istestiraju svoj sluh, probaju slušni aparat